uspješna proizvodnja svih vrsta povrća zavisi i koliko smo imali kvalitetan rasad. Međutim, kvalitetan rasad kada se rasadi mora se pravilno prihranjivati i njegovati da bi dobili kvalitetne plodove, a samo zdrava biljka daće nam kvalitetne i zdrave plodove. Jedan od načina da nam biljke ostanu zdrave, da dobro napreduju, je zalivanje rasada odmah po rasađivanju. Dakle, ne rasada koji se tek proizvodi ili koji je pikiran, nego poslije rasađivanja. Da bi ojačali imunološki sistem rasađenog rasada i učinili ga zdravim i otpornim na pojavu bolesti, poželjno ga je zaliti rastvorom od tableta aspirina. Dakle, potrebno je 10 tableta aspirina. Vrlo sitno iscijeckati, zdrobiti ili najbolje samljeti i istresti u 1 litru vode. A potom sve to sipamo u metalnu posudu i stavljamo da se prokuva. Ovaj rastvor se kuva do tačke ključanja i najbolje ga je odraditi na večer. Odnosno, to uslovno rečeno kuvanje rastvora, tako da taj rastvor ostane preko noći i do jutra se potpuno ohladi. Ovu litru vode, odnosno rastvora, potom sipamo u 10 litara vode. Poželjno je dodati i 1 kašiku 9% alkoholnog sirćeta. Sirće je ovdje u funkciji bržeg razlaganja mikronutrijenata i osnovni sastojak tablete aspirina je acetilsalicinska kiselina koja snažno oporavlja i podiže imunitet. A jak imunitet znači i zdrava biljka. Sa ovim rastvorom možemo zalivati rasađeno povrće svakih 15 dana, a maksimalno 4 puta u toku 1 sezone. Sa ovim rastvorom zalivamo paradajz, papriku, krastavce, tikvice i dinje. Pored toga što ovaj rastvor jača kompletan imunološki sistem povrća, smatra se da bar djelimično sprečava i pojavu plamenjače. Ovaj rastvor može se i folijarno dodavati povrću prskanjem listova u kasnim večernjim ili ranim jutarnjim satima kako bi se izbjegla pojava ožegotina na mladom povrću.